i tek nakon isteka jedne godine grejs perioda su forteta i neki drugi instrumenti obezbeđenja. Finansiranje privrednih subjekata je na one koji su brzo rastući, koji imaju određeni rast poslovnih prihoda i određeni rast, njihovi poslovni prihodi su gotovo jednaki u svim godinama. Nisu imali mikrofoni, detaljno pojasniti šta znači stabilno poslovanje, šta znači brzo rastući i kakvi kriterijumi možda se još nekako u nadkomisiji Ministarstva privrede i fonda, a odlučivanje Evropske poslovne banke da može biti hipoteka, ono što je vrlo bitno, to može biti samo hipoteka kod vraćanja i da bi fond sveo minimalni rizik vraćanja. To najed da će usvajanje programa biti u toku januara.